Thank you.
Yeah.
Kancel za rovou etáže Zlínskou je Tomislava Barbariča.
Yeah!
Thank you.
Amar Rakhmanović. Thank you.
nije izašao igrač Sarajeva. Premijal ekip Split, kompletno da bi razvozića. 4-6, da bi razvozića. Thank you.
navijača Sarajeva mjestima Šerbečića. Ovi njega da se uka, pa ti sad kako hoćeš. Thank you.
se zagrijavao Zoka. To je staro, to je staro Stanojevića sin, jel? I to je onoga punog Stanojevića, jel? Čuveni je Stanojević. E sad su najemali bijeli Stanojević u nas. Thank you.
znaš na koga liči onaj Čego? Na onoga Joa, kantnog snimatelja, sjećam se Joa. Ima stolačku i on ovako isto stoji. Pogleda ga pa ćuš. Thank you.
Krajina Mađara Ritron, Petra Kulića. Zadovoljno, baš čuo oko ništa.